Susret veterana Zvijezde i Crvene zvezde završen je rezultatom 2:8, a brojna publika aplauzom je pozdravljala svaki gol, bez obzira u čijoj mreži se našla lopta. Nakon utakmice zadovoljni su bili fudbaleri i jednog i drugog kluba. Mnogo mi je drago što sam ovdje. Igrali smo dobar fudbal, domaćin se prikazao kao veoma dobar, iskusan protivnik koji zna da nas napadne, iz toga su proizišla i dva gola. Ali eto, nama dres ne da ništa drugo nego jednu obavezu da se stalno trudimo i ako možemo da pobedimo. I čast je bilo danas ponovo posjeća na lijepe te mlade dane, pogotovo što je došla Zvijezda, Batrinjska zvezdaš bio, poznajem tu generaciju Đajića i ostalih i puno im se zahvaljujemo što smo imali čast baš protiv Zvijezde da igramo. Normalno, ljudi su iskusniji, zreliji, fudbal igrali profesionalnije, mi smo amateri. I mislim da možemo biti zadovoljni. Hvala im na svemu. Prilikom da na svom terenu gledaju igrače kluba čiji su vatreni navijači, bili su prezadovoljni i najmlađi Kakmužani. Kako se zoveš? Vuk Đuleć. Buče, za kog navijaš? Za Crvenu zvezdu. I kako ti se dopala utakmica danas? Dobro. Ko je bolje igrao? Crvena zvezda Beograd. A hoćeš ti, kad još malo porasteš, igrat fudbal? Aha. Za koji klub? Za Crvenu zvezdu. Utakmica je organizovana povodom 40 godina postojanja Kakmuške zvijezde. 40 godina postojanja rada fudbalskog kluba Zvijezda Kakmuž je stvarno velika stvar kako za opštinu Petrovo, tako i za mjesnu zajednicu Kakmuž. Ja želim da im čestitam jubilej, da im poželim puno uspjeha u budućem radu, da se zahvalim veteranima fudbalskog kluba Crvena zvijezda i Beograd što su došli da uveličaju ovaj jubilej. Prije je bilo teško na početku tih 70. godina kad je i klub osnovan, i velika je razlika u odnosu na danas. Danas dosta imamo bolje uslove i oni sami kažu da nisu bolji teren naišli što su igrali. Znači, nešto smo radili na tome, na infrastrukturi, napravili smo dobre uslove i zato smo i pozvali Zvijezdu. Fudbalski klub Zvijezda Kakmuž ima 30 aktivnih igrača i dva omladinska pogona u kojima se za prvi tim pripremaju dječaci uzrasta od 8 do 15 godina. Sticajem okolnosti, klub je prije 2 godine pao u najniži rang takmičenja. Međutim, ekspresno su se vratili u 3. ligu Republike Srpske, tako da, pored 40. rođendana, proslavljaju i povratak u ligu u kojoj se takmiče već decenijama.